U organizaciji Konjičkog kluba Graničar 2011 iz Šida održana je sedma po redu Šidska fijakerijada, takmičarsko-revijalna manifestacija konjičkih zaprega i fijakera. Program je podržan od strane opštine Šid, a zvanično ga otvorio predsjednik Skupštine opštine Velimir Ranisavljević. Nama je veoma drago i velika nam je čast da smo domaćini ovakvim dešavanjem, ovakvoj manifestaciji. Sedma po redu fijakerijada koja je danas u Šidu je ponos i dika naše opštine. Mi smo poznati kao dobri domaćini, u budući ćemo podržavati ovakve manifestacije. U takmičarskom delu dvoprega i četvoroprega nastupili su i najbolji kočijaši zaprega u Srbiji. Najuspešniji u kategoriji četvoroprega bio je Miloš Plavšić, član konjičkog kluba Dobanovački Sersan iz Dobanovac. Zadovoljan sa današnjim takmičenjem, mali je bio oziv, ali nema veze, prvi put je ovo na Čunjeve. A što se tiče prvog mesta, to smo navikli, to je svaki put. Prvo, drugo ili treće. Kakvi su bili uslovi? Veoma je toplo. Pa toplo jeste, malo sparno, ali izdržali smo. Šta sledi dalje? Revijalni deo, to je van Čunjeva, u krug. Koliko dugo već vozite? Pa 8 godina. Koji su rezultati? Pa rezultati su, sve što je moglo da se osvoji, osvojeno je. Nema, što se tiče Srbije. Po prvi put u Šidu nastupili su i predstavnici Štale Topalović iz Čačka i zabeležili zavidne uspehe, kaže Nikola Topalović. Jeste da nije bilo baš mnogo učesnika, ali prvi put je u organizaciji, nadamo se da je sljedeći put biti bolje. Što se tiče samog parkura, bio je lepo uređen, lep teren, pošišana trava, lepi čunjevi, sve. Vi ste čak iz Čačka ovamo došli? Da. Kad voliš nešto, ništa nije teško. Da ste i ranije bili u Šidu? Ne, ovaj prvi put. Koliko ste zadovoljni uspehom? Meni se baš sviđa. Šta dalje? Dalje u nove pobjede. Organizator manifestacije koja je ove godine održana u okviru Šidskog kulturnog leta bio je Konjički klub Graničar 2011 iz Šida, kaže predsjednik Jovica Stepanić. Ja sam zadovoljan sa tim revijalnim delom na kapije, vidite, mi nismo imali već 2 godine na kapije, imali smo samo paradni deo, e sad ponovo povraćamo to na kapije i eto, bilo je učesnika, u četvoropregu nije bilo toliko, bilo samo 2 učesnika, a u tropregu vidjeli ste više učesnika i prvo i drugo, treće mjesto vidjeli ste, zadovoljan sam, a komplet ukupno, posjetioci s konjima, koliko je došlo zaprega, sad ćete vidjeti u paradnom delu, ima preko 30 zaprega koje su došli kod nas, ima iz Čačka, najdalje, kako da kažemo, Šumadije, Dobanovaca. Po svemu sudeći, protekla sedma Šidska fijakerijada je zbog izuzetno toplog vremena i visoke dnevne temperature privukla manji broj učesnika i posjetilaca.